Promocija zbornika zakazana je za 22. decembar, amfiteatar Akademije za vaspitače od 18 sati. Gosti su dr. Tatjana Trajković sa Filozofskog fakulteta u Nišu i dr. Vladimir Polomac sa Filološko-umetnički fakultet iz Kragujevca, i o Pirotskom zborniku govorit će i autor. Tako da, eto, ovo je poziv i našim sugrađanima, 22. decembar, 18 sati, amfiteatar Akademije.